ubijeđena da će to uticati na vaše dobro raspoloženje. Od 8 sati ugostićemo Đuldanu Bero, psihološkinju iz Dječijeg edukativnog centra Pčelica, koja će govoriti o nedavno sprovedenom istraživanju koje se odnosi na vršnjačko nasilje, koje je, kako pokazuju rezultati, jako zastupljeno među djecom uzrasta od 4 do 9 godina. Tako će to biti jedna jako interesantna tema. U nedelju u 11 sati održava se i veliki međunarodni memorijalni aeromiting u Podgorici, tako da ćemo na tu temu govoriti sa članovima organizacionog tima. Četvrtak je dan rezervisan za naše prijatelje i vaše svakako iz klinike Kodra. Tako da ćemo i danas dati par zdravstvenih savjeta i svakako vam omogućiti da se besplatno pregledate u pomenutoj klinici. Dosta interesantnog sadržaja. Ja vam savjetujem da se naoružate pozitivnom energijom i da budete uz nas. A mi vas budimo jednom zaista lijepom muzičkom numerom. Iz Crne Gore da čujemo par savjeta i obavještenja koji se odnose na vas koji danas planirate putovanje. Sa nama je Oseja Nikolić koje želimo dobro jutro i da čujemo kako se odvija saobraćaj u našoj državi danas. Počnemo priču naših dobitnika. U svakom slučaju, ukoliko vi želite da budete dio ove ekipe, onda posjetite prostore za priređivanje igara na sreću Lutrije Crne Gore. Već s jutra večer vas očekuje novo 81. kolo igara na sreću Loto. Zato s jutra do 17 sati imate priliku da ostvarite učešće u ovim igrama. Mi nastavljamo sa našim jutarnjim druženjem. Slijedi kratko podsjećanje na dešavanja koje su obilježila 9. oktobar. Došlo je vrijeme da se posvetimo našim najmlađim gledaocima. U nastavku zajedno gledamo Kutak za mališane. Uživajte! Sjajno, kao i uvijek i danas svakako izgleda naš recept i nadamo se da smo vam pomogli u odabiru jela. A kako su nam zvijezde danas naklonjene, saznaćemo uskoro kroz rubriku Astro. Imamo se i Nikolić, vama želimo srećen put i ugodnu vožnju. Vrijeme je za izvještaj iz kliničkog centra Crne Gore. Sa nama ovog jutra Gorica Soković, koje želimo dobro jutro. Gorice, šaljamo vam srdačne pozdrave, izvolite. Imamo Gorice i da bude što više beba danas svakako. U nastavku ćemo čuti i par savjeta za zdravlje, a onda ćemo ugostiti Đuldanu Bero iz edukativnog centra Pčelica. Kojima se danas podižu djeca i koliko kućno vaspitanje utiče na to da dođe do stvaranja vršnjačkog nasilja? Kako da usmjere svoju djecu i kako da ih zaštite od nasilja? Moraju znači da brinu o svom djetetu, da se interesuju šta to dijete radi i u kućnim uslovima. Novi projekti, šta je to što se očekuje nakon skorije budućnosti? Ova dječja nedelja onako... Sve aktivnosti dječjeg edukativnog centra nastavit ćemo da tako bude u narednom periodu i da se još jednom osvrnemo na vršnjačko nasilje, da mi kažete kakvi su komentari bili svih onih koji su vidjeli kakav je rezultat istraživanja. Narodni memorijalni aeromiting Veljko Ivančević bit će organizovan u nedelju 12. oktobra sa početkom u 11 sati. Više o programu danas govorimo sa članovima organizacionog tima. Sa nama danas Dejan Marković i Zlatko Vujotić. Dobrodošli. I bolje ću se ja nadovezati na neke detalje koje on, za koje nije spreman. Dejane, izvolite da čujemo kakav je program i šta je to što nas očekuje u nedelju. Osvrnemo i na dječju nedelju koja je za nama. Bilo je jako interesantno, dosta bogatog sadržaja. Dječji edukativni centar Pčelica je bio jako zastupljen. Da čujemo kakve su vaše impresije povodom ovog projekta. Mi smo... Dejane, koliko je aeromiting zastupljen u svijetu zapravo? Aeromiting je zastupljen u svijetu, stupljen u regionu. Da postane tradicija i da se organizuje svake godine. Hvala i mislim da će biti tako. Upravo tako. Mi, poštovani gledalci, u nastavku gledamo reklame. Da li ste znali, poštovani gledalci, da je 9. oktobar i dan pošte? Mi smo se raspitali koliko građani Podgorice i uopšte Crne Gore imaju naviku da šalju čestitke i razglednice kao i pisma. Složiti sa mnom, a u nastavku priča o fenomenu pomračenja mjeseca koji se i juče dogodio.
Standardnom rubrikom Dogodilo se završavamo naše jutarnje druženje. Nadam se da vam je bilo lijepo i ugodno družiti se sa nama u protekla skoro 2,5 sata. Naredno druženje zakazujemo već ujutru. Sa vama će se družiti koleginica Aleksandra Knežević i ona je pripremila dosta interesantnog sadržaja kao i interesantna gostovanja. Hvala vam na pažnji, lijepo provedite današnji dan i svakako budite dobro raspoloženi i uz program televizije 777. Prijatno! Ubijeđena da će to uticati na vaše dobro raspoloženje. Od 8 sati ugostit ćemo Đuldanu Bero, psihološkinju iz Dječijeg edukativnog centra Pčelica, koja će govoriti o nedavno sprovedenom istraživanju koje se odnosi na vršnjačko nasilje, koje je, kako pokazuju rezultati, jako zastupljeno među djecom uzrasta od 4 do 9 godina. Tako da će to biti jedna jako interesantna tema. U nedjelju u 11 sati održava se i veliki međunarodni memorijalni aeromiting u Podgorici, tako da ćemo na tu temu govoriti sa članovima organizacionog tima. Četvrtak je dan rezervisan za naše prijatelje i vaše svakako iz klinike Kodra. Tako da ćemo i danas dati par zdravstvenih savjeta i svakako vam omogućiti da se besplatno pregledate u pomenutoj klinici. Dosta interesantnog sadržaja. Ja vam savjetujem da se naoružate pozitivnom energijom i da budete uz nas. A mi vas budimo jednom zaista lijepom muzičkom numerom. Iz Crne Gore da čujemo par savjeta i obavještenja koje se odnose na vas koji danas planirate putovanje. Sa nama je Oseja Nikolić koje želimo dobro jutro i da čujemo kako se odvija saobraćaj u našoj državi danas. Našu priču naših dobitnika, u svakom slučaju ukoliko vi želite da budete dio ove ekipe, onda posjetite prostore za priređivanje igara na sreću Lutrije Crne Gore. Već sutra večer vas očekuje novo 81. kolo igara na sreću Loto, zato sutra do 17 sati imate priliku da ostvarite učešće u ovim igrama. Mi nastavljamo sa našim jutarnjim druženjem. Slijedi kratko podsjećanje na dešavanja koje su obilježila 9. oktobar. Došlo je vrijeme da se posvetimo našim najmlađim gledaocima. U nastavku zajedno gledamo Kutak za mališane. Uživajte! Sjajno, kao i uvijek i danas svakako izgleda naš recept i nadamo se da smo vam pomogli u odabiru jela. A kako su nam zvijezde danas naklonjene, saznaćemo uskoro kroz rubriku Astro. Imamo se i Nikoliće, vama želimo srećan put i ugodnu vožnju. Vrijeme je za izvještaj iz kliničkog centra Crne Gore. Sa nama ovog jutra Gorica Soković, koje želimo dobro jutro. Gorice, šaljamo vam srdačne pozdrave, izvolite. Imamo Gorice i da bude što više beba danas svakako. U nastavku ćemo čuti i par savjeta za zdravlje, onda ćemo danas Dejan Marković i Zlatko Vujotić. Dobrodošli. I bolje hoću se ja nadovezati na neke detalje koje on za koje nije spreman. Dejane, izvolite da čujemo kakav je program i šta je to što nas očekuje u nedelju. Osvrnemo i na dječju nedelju koja je za nama. Bilo je jako interesantno, dosta bogatog sadržaja. Dječji edukativni centar Pčelica je bio jako zastupljen. Da čujemo kakve su vaše impresije povodom ovog projekta. Mi smo... Dejane, koliko je aeromiting zastupljen u svijetu zapravo? Pa, aeromiting je zastupljen u svijetu, zastupljen je u regionu. Da postane tradicija i da se organizuje svake godine. Hvala i mislim da će biti tako. Upravo tako. Mi, poštovani gledalci, u nastavku gledamo reklame. Da li ste znali, poštovani gledalci, da je 9. ugostiti Đuldano Bero iz edukativnog centra Pčelica? Kojima se danas podižu djeca i koliko kućno vaspitanje utiče na to da dođe do stvaranja vršnjačkog nasilja? Kako da usmjere svoju djecu i kako da ih zaštite od nasilja? Moraju znači da brinu o svom djetetu, da se interesuju šta to dijete radi i u kućnim uslovima. Novi projekti, šta je to što se očekuje na koju skorijoj budućnosti? Ova dječja nedelja onako... Sve aktivnosti dječjeg edukativnog centra nastavit ćemo da tako bude u narednom periodu i da se još jednom osvrnemo na vršnjačko nasilje, da mi kažete kakvi su komentari bili svih onih koji su vidjeli kakav je rezultat istraživanja. Narodni memorijalni aeromiting Veljko Ivančević bit će organizovan u nedelju 12. oktobra sa početkom u 11 sati. Više o programu danas govorimo sa članovima organizacionog tima. Sa nama